RTB Bor je kompanija koja se danas nalazi na četvrtom mestu u Srbiji po izvozu i od nekadašnjeg gubitaša uz podršku vlade Srbije pretvorila se u firmu koja već treću poslovnu godinu završava sa dobitkom. Mi smo zadnjih tri godine ostvarili dobit iz tekućeg poslovanja nivoa 134 miliona dolara. Samo u prošloj godini, verujte, 56 miliona dolara. I ako ovo uporedimo sa 2008. godinom, kada je gubitak bio 48 miliona dolara. Vidite kolika je to razlika. U ovoj kompaniji ne spore da su zatekli ogromna dugovanja, od pre 50 godina čak, ali da nalaze način da izmire poverioce. Moram priznati da RTB, nakon izlaska iz restrukturiranja sa velikim dugovima koje konvertuje u kapital države, postaje državno preduzeće, komercijalne dugove reprogramira i vraća u određeno vreme za 7 do 8 godina. Izgradnja nove topionice, koja će raditi po najsavremenijoj flash smelt tehnologiji i fabrike sumporne kiseline, je projekat vredan 300 miliona evra. Ali, prema rečima direktora RTB-a Blagoja Spaskovskog, korist će i za Bor i za celu zemlju biti višestruka. Ana Vojvodić, Prva televizija.